Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za 31. mart 2022. godine. Partije, koalicije i kandidati za predsjednika Republike, poslanike i gradonačelnike imaju na raspolaganju još danas da ubede birače da im daju poverenje i zaokruže njihovo ime na glasačkim listićima u nedelju. U ponoć počinje izborna tišina, tokom koje je zabranjena izborna propaganda, održavanje predizbornih skupova na javnim mestima i objavljivanje procena izbornih rezultata do zatvaranja biračkih mesta. Izbornu kampanju u senku je u izvesnoj meri bacila ukrajinska kriza, za koja je nadjačala unutrašnjopolitičke teme i stranačku polemiku oko njih. Srbija na današnji dan ima obezbeđene rezerve za redovno snabdevanje derivatima za otprilike 2 meseca, a najavljen je i dolazak nekoliko tankera sirove nafte pre 15. maja, izjavio je danas Tanjugu specijalni savjetnik ministarke rudarstva i energetike Petar Stanojević. Jadranski naftovod je najavio da će 15. maja obustaviti isporuku nafte NIS-u zbog novih sankcija Evropske unije ruskim kompanijama. Za Srbiju, ponovio je, najbolje je rešenje da se nađe neka opcija po kojoj bi Jadranski naftovod nastavio da radi. Poreska uprava saopštila je da od danas građani mogu preko portala Plati sami da obračunaju i elektronski plate porez na prenos apsolutnih prava pri kupovini polovnih motornih vozila i motocikala. Na internet stranici uprave navodi se da je, ukoliko se vozilo kupuje od drugog fizičkog lica, procedura svedena na 4 jednostavna koraka. Posle unosa ličnih podataka i saobraćajne dozvole kupac dobija iznos poreza. Uplatu može odmah izvršiti na portalu putem kartice ili posle generisanja uplatnicu za plaćanje i bankingom, odnosno skeniranjem QR koda. Sve opšte bolnice u Srbiji u narednih nekoliko dana polako će izaći iz COVID sistema, najavio je danas za Tanjug državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Predrag Sazdanović i naveo da je i dalje visok procenat zaražavanja, između 12% i 15% dnevno, ali da je za Omikron soj mali broj hospitalizovanih. On je rekao da su COVID kapaciteti srpskog zdravstvenog sistema sada skoncentrisani na ranije definisane COVID bolnice u Batajnici, Novom Sadu i Kruševcu. Posle odluke države da starosna granica za ulazak u postupak van telesne oplodnje bude podignuta na 45 godina, Srbija dobija i jedinstven centar za lečenje steriliteta. Zadatak ovog centra je da ispita uzrok i pomogne u lečenju parova koji imaju problem sa začećem. U novoj zgradi Univerzitetskog kliničkog centra Srbije na 10. spratu počinje da radi Nacionalni centar za infertilitet i endokrinologiju pola. Za to da nas bude sve više, borit će se tim od 17 lekara i 23 medicinske sestre na čelu sa načelnicom centra, profesorkom Svetlanom Vujović. Veliki prostor nekadašnje takozvane američke bare u Vojki, koja je dugo godina bila divlja deponija, je sada očišćen zahvaljujući meštanima iz okolnih ulica, koji su posadili 220 sadnica svih vrsta voća. Inicijator Miroslav Jekić, koji je obezbedio sadnice, pomogao je i sa kopanjem rupa pri sadnji i kaže da su se u dogovoru sa komšijama odlučili za uređenje ovog prostora kako bi imali gde da prošetaju, a deca mogla da se igraju. Mesna zajednica uvek podržava predloge svojih sugrađana, posebno kada je u pitanju ozelenjavanje, jer u Vojki nema dovoljno zelenih površina, kaže Jelena Inđić, predsjednica Saveta mesne zajednice Vojka, izražavajući nadu da neće biti uništavanja mladica. Naglašavaju da je to za sve ljude sa dobrom namerom i dogovor je da zajedno nastave sa održavanjem kako trud ne bi bio uzaludan. Za 3 godine mogu se očekivati prvi plodovi, a ideja je da pokušaju sa prirodnim uzgojem kako bi deca, dok se budu igrala, mogla slobodno da uberu zdravo, neprskano voće. Na veliko zadovoljstvo staropazovačke publike, sinoć je u pozorištu izvedena crno-humorna predstava francuskog autora Jean-Claude Danoa Ručni rad. U predstavi reditelja Milana Neškovića igraju ubedljive glumice Dara Đokić, Isidora Minić i Branka Šelić. Komad govori o 3 karakterno različite žene koje svaka na svoj način mrze muškarce, ali ipak na kraju uviđaju da ne mogu bez njih.
Predstava Ručni rad, koja je 2015. godine doživjela svoje prvo izvođenje, rađena je u samostalnoj produkciji. Tri glumice uspjele su publici na početku proleća da prenesu dobru energiju, da je nasmeju, što je nagrađeno dugim aplauzom. Iz Centra za kulturu Stara Pazova, koji je organizator kulturnih aktivnosti na lokalu, i za nastupajući mjesec najavljuju raznovrsne kulturne sadržaje. Lider prve lige Srbije, odbojkaški klub Omladinac iz Novih Banovaca, sinoć je na domaćem parketu ubedljivo i lako savladao odbojkašice Spartaka iz Ljiga sa 3-0. Po setovima 25-12, 25-13 i 25-10. Nakon iste, uspješnim Novobanovčankama uručen je i zvanično pehar za pobednika prve lige Srbije. Naredni meč Omladinac je odigrati 9. aprila, kada će gostovati u Beogradu ekipi Roda, a od sljedeće sezone odbojkaški klub Omladinac nastupaće u najjačem rangu takmičenja Superligi Srbije. Sutra nas očekuje pretežno oblačno vreme, mestimično s kišom i kratkotrajnim pljuskovima uz mogućnost grmljavine. Vetar umeren i jak, jugozapadni, najniža temperatura od 8 do 13, a maksimalna dnevna od 16 do 21 stepen. U toku noći na visokim planinama prelazak kiše u sneg. U naredna 4 dana najviše kiše pašće na severu i zapadu zemlje od 30 do 50 litara po kvadratnom metru. Poštovani gledaoci, pratili ste posljednje martovske vesti u ovoj 2022. godini. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.